Za proteklih 60 godina Niški zavod za urbanizam svojim radom pokrio je 67 opština i gradova u Srbiji. Iz ove ustanove kažu da se nastavlja istim tempom i u buduće, a ove godine radit će se na više projekata i to ne samo gradskih, već i državnih. Mi imamo dvostruku aktivnost, jedna je za teritoriju grada Niša naša redovna aktivnost, u ovom trenutku imamo 20 planova generalne regulacije i planova detaljne regulacije. Kad je u pitanju naša šira aktivnost koja je veoma važna, pored prostornih planova za okolne opštine, radimo i tri veoma važna plana za Republiku Srbiju, to su u ovom trenutku prostorni plan Vlasine, šire zone koje obuhvata nekoliko opština, prostorni plan Zlatibora, verovali ili ne na toj daljini, koje smo dobili, znači zajedno sa Institutom za arhitekturu i urbanizam Srbije na tenderima koje ministarstvo raspisuje i također za ministarstvo prostorni plan autoputa Niš-Merdare. Godišnjicu postojanja Zavod za urbanizam obeležio je svečanom akademijom u oficirskom domu, a svečanosti je prisustvovao i gradonačelnik Darko Bulatović. On je istakao da je ovo jedna od najstarijih institucija koja je od velikog značaja za grad. Ono što smo se trudili za ovo neko vreme, koliko sam gradonačelnik, to je da omogućimo slobodu planerima, arhitektima, ljudima koji rade u Zavodu za urbanizam, da oni stvaraju sliku modernog grada bez bilo kakvih uticaja sa strane ili politike. Kao gradonačelnik sam dao tome puni doprinos i sve ono što je rezultat njihovog rada i isključivo njihovog rada će biti podržano, jer smatram da je to jako značajno za budući evropski moderan naš grad, moderan Niš, regionalni centar celog jugoistoka naše zemlje. U proteklih 6 decenija propisi su se menjali, ali je potreba za dobrim planovima ostala ista, napominju i Zavoda za urbanizam.